dobrodošli u BDC Vijesti. Evo pregleda događaja dana. Skupština usvojila zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine. Adnan Pašalić, ako budžet ne bude uskoro usvojen, dajemo ostavku. Beneficirani staž za sudske policajce. Borci odblokirali granične prijelaze. Vladi Federacije dali ultimatum za usvajanje rezolucije. Nakon 4 uzastopna napada u Njemačkoj vlada napetost i nervoza. Skupština Brčko distrikta usvojila je danas zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine. Iako je zakon usvojen jednoglasno, prethodilo je dosta polemike oko određenih amandmana na ovaj zakon. Zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine samo je jedan iz seta antikoruptivnih zakona za koje se već cijeli mandat sadašnje vlasti tvrdilo da će biti usvojeni. Ipak na posljednjoj redovnoj sjednici zakonodavne vlasti u ovom sazivu usvojen je samo ovaj, a i on je, odnosno amandmani koji su na njega uloženi, izazvao značajne nedoumice kod pojedinih poslanika. Pojavilo se 2 amandmana SDS-a za koje sam rekao da mi nije jasno da li imaju za cilj da poprave ovaj zakon ili da ga u temelju opstruiraju. Koji dakle onemogućavaju zakonodavcu da oduzme u određenim slučajevima, dakle samo u određenim slučajevima, kada tužilaštvo procijeni da je to neophodno i na određeno vrijeme, pokretnu i nepokretnu nelegalno stečenu imovinu, odnosno imovinu za koju postoji osnovana sumnja da je nelegalno stečena. Pašalić smatra da se time omogućava onima koji su nelegalno stekli imovinu da je koriste svo vrijeme procesa, a da oni koji su eventualno oštećeni to samo posmatraju. Kada je u pitanju pokretna imovina, Pašalić ističe da se uskraćuje mogućnost sprečavanja manipulisanja imovinom i uvećanja vrijednosti i stvaranja dobiti. Time je na neki način dovedena u pitanje društvena pravda s aspekta argumentacije da eventualno može ova odredba prouzročiti neku štetu za distrikt u smislu nadoknada. Mislim da je to besmislena argumentacija, jer zakonodavac se vodio logikom da postoji opravdana sumnja da si nešto ukrao ili nelegalno stekao. Amandman je na kraju ipak usvojen, a predlagač tvrdi da je namjera amandmana sprečavanje zloupotrebe zakona, odnosno eliminacija dijela koji bi bio izvor potencijalne korupcije. Imovina za koju se sumnja da je nelegalno stečena tretira kao imovina nelegalno stečena u postupku dok sumnja još nije potvrđena i na taj način bude predmet oduzimanja. Mi smo to sveli samo na slučajeve koji se ne mogu, odnosno za imovinu koja se ne može na drugi način obezbijediti. Dakle, za slučajeve neregistrovane imovine. Upitan za komentar o navodima da je amandmanom omogućeno manipulisanje imovinom i uvećanje vrijednosti i stvaranje dobiti, Purić ističe. Ne, zbog toga što se ne radi o zabrani nekom da zarađuje, nego se radi o nelegalno stečenoj imovini. Pazite, isprečavanje uvećanja njene vrijednosti u slučaju da je nelegalno oduzeta u postupku, također bi bio predmet potencijalnih odštetnih zahtjeva. Dakle, upravo to kao kategorija koju pravnici zovu izmakla dobit ili propuštena korist bi bila predmet odštetnih zahtjeva u slučaju da se za imovinu dokaže na kraju da je legalna, odnosno da nije nelegalno stečena. Zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine jeste usvojen, ali on sam bez ostalih zakona, poput Zakona o zaštiti zviždača i Kancelarije za prevenciju i borbu protiv korupcije, nema neku težinu. Ova garnitura vlasti usvojila je dakle jedan, a ostale su ostavili svojim nasljednicima, ma ko oni bili. Neusvajanje budžeta Brčko distrikta već uzima danak u funkcionisanju određenih vladinih odjeljenja. Takav slučaj i sa odjeljenjem za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, čiji šef je najavio da će, ako budžet ne bude usvojen u dogledno vrijeme, podnijeti ostavku. S obzirom da je odjeljenje za poljoprivredu onemogućeno da obavlja neke od elementarnih aktivnosti kao što je isplata podsticaja za 2016. godinu, šef ovog odjeljenja je danas ukazao na osnovne razloge ovakvog razvoja situacije. Neusvajanje budžeta je osnovni razlog za neusvajanje pravilnika, a samim tim i nemogućnosti isplate podsticaja.
Poljoprivredni proizvođači su oštećeni, a iza svega se kriju politički amandmani oko kojih se parlamentarna većina ne može dogovoriti, smatra Adnan Pašalić i poziva da se budžet usvoji bez amandmana. Ti amandmani, ili barem neki od njih, su jako upitni sa stanovišta ostvarivanja javnog interesa. I ako imate u vidu jednu takvu činjenicu, i s druge strane činjenicu da ne postoji zainteresovanost da se raspravlja o amandmanu odjeljenja za poljoprivredu kojim je traženo uvećanje sredstava za poslije od 2016. godinu, onda je jasno da imate jednu nedopustivu situaciju. Ukoliko budžet distrikta ne bude usvojen u dogledno vrijeme, Pašalić će, kaže, ponuditi svoju ostavku gradonačelniku distrikta. Ukoliko daljnje obavljanje funkcije postane bespredmetno zbog kasnog usvajanja budžeta ili neusvajanja budžeta u dogledno vrijeme, zaista ne vidim razloga za dalje ostajanje na toj funkciji. Ali evo, nadam se da će biti razumijevanja, da ćemo prevazići naše neke uskogrudne zahtjeve, pogotovo kada su ti novi amandmani u pitanju i da će budžet biti usvojen u javnom interesu. Bez budžeta nema pravilnika, bez pravilnika nema isplata. Odjeljenje je jedino uspjelo obezbijediti da se pristupi utvrđivanju činjeničnog stanja na terenu kada su u pitanju poljoprivredne kulture. Na taj način će, kada i ako bude usvojen budžet, a potom i pravilnik, biti omogućena isplata za one poljoprivrednike koji su podnijeli zahtjev za utvrđivanje stanja na terenu. Pred vladom Brčkog distrikta, koja je danas nastavila 102. redovnu sjednicu, našla se odluka o utvrđivanju radnih mjesta u sudskoj policiji Brčkog distrikta na kojima se staž osiguranja računa u uvećanom trajanju. Odluka je dobila podršku izvršne vlasti distrikta. Odluka se pred vladom našla na prijedlog pravosudne komisije. Pravo na beneficirani radni staž je omogućeno zakonom iz 2012. godine, međutim ono do danas nije realizovano. Nakon konsultacija sa entitetskim fondovima penzijskog i invalidskog osiguranja sačinili nacrt ove odluke i delegirali vladi koja je na današnjoj sjednici tu odluku usvojila, tako da će nakon što ova odluka bude izrađena i dostavljena nadležnim institucijama i nakon što budu provedene još neke proceduralne radnje, ovo pravo u buduće sudskim policajcima biti uplaćeno, odnosno uplaćivano. Beneficirani staž je staž koji se uvećava za efektivan rad i u ovom slučaju ga je propisao zakon. Računa se 12 mjeseci efektivnog rada, računa se kao 16 mjeseci staža osiguranja, jednako kao i za redovne policajce ili za neke druge dužnosnike. Za razliku od drugih radnih mjesta, na primjer, koji po prirodi zahtijevaju neke teže napore, odnosno uslove rada, gdje se provodi posebna procedura i gdje ovlaštene organizacije u okvirima, da li su to Federalni zavod PIO, odnosno Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske, znači gdje izlazi ta komisija, utvrđuje koja su to radna mjesta i koji je stepen uvećanja. Nažalost, prema stavu fondova nije moguće retroaktivno djelovanje, te će sudski policajci, ako budu željeli, pravdu za prethodni period morati potražiti na sudu. Odblokirana su sva 3 granična prijelaza na kojima su danas bili okupljeni borci koji su tražili usvajanje braniteljske rezolucije na sjednici Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik Udruženja zaboravljenih branitelja Zapadnohercegovačkog kantona Vlado Marušić je kazao kako su se borci razišli, ali su Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine dali ultimatum da do ponedjeljka usvoji rezoluciju. Članovi našeg savjeta danas su bili u Sarajevu i razgovarali sa predstavnicima vlasti, te im dali ultimatum da do ponedjeljka moraju usvojiti rezoluciju. Ukoliko se do tada ne riješi naš problem, blokirat ćemo sve granične prijelaze u Federaciji, saobraćajnice, a čak i kuće određenih političara, izjavio je Marušić. Podsjećamo, više od 200 branitelja okupilo se danas na graničnim prijelazima Bijača, Orahovlje, Crveni Grm, tražeći usvajanje braniteljske rezolucije na sjednici Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje.
HDZ Bosne i Hercegovine odbacio je tvrdnje SDA da je ova politička stranka tražila odgađanje sjednica parlamenta federacije zbog zakona o igrama na sreću. Šef kluba zastupnika HDZ-a u zastupničkom domu parlamenta federacije Jozo Bagarić kazao je za Kliks.ba kako je ovakva reakcija hrvatskih zastupnika uslijedila isključivo zbog učestale prakse preglasavanja. Bagarić je istakao kako nisu tačni navodi SDA da je samo zakon o igrama na sreću doveo do zastoja parlamenta federacije, te da je HDZ BiH jasno poručio kako je otkazivanje sjednica traženo zbog preglasavanja. Kako kaže, HDZ u BiH su problem predstavljale aktivnosti u vezi sa zakonom o braniteljima, nacrt zakona o šumama i zakon o organskoj i poljoprivrednoj proizvodnji. On je rekao kako je sada sve u rukama stranačkih rukovodstava koja bi trebala dogovoriti modalitet, odnosno napraviti presjek i analizu stanja i u skladu sa tim dati odgovor na pitanje kako dalje da funkcioniše koalicija u Federaciji Bosne i Hercegovine. Šef kluba zastupnika HDZ-a dodaje kako je zadovoljan jučerašnjim sastankom sa zastupnicima iz reda SDA. Parlamentarna većina postoji. Ono što smo jučer dogovorili upravo je na tom fonu očuvanja koalicije i unapređenja samog rada i postupanja koalicije u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, rekao je Bagarić. Sjednica Vijeća naroda Republike Srpske na kojoj će biti razmatrana odluka kluba Bošnjaka o pokretanju procedure za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa na skupštinsku odluku o raspisivanju referenduma u RS-u od 9. januaru kao danu RS-a. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda RS-a je prošle sedmice uložio veto na odluku o raspisivanju tog referenduma. Predsjedavajući bošnjačkog kluba Mujo Hadžiomerović je tada naglasio da je odluka o referendumu u RS-u neprihvatljiva i antidejtonska, dok su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji je osporio 9. januar kao dan RS konačne i Republika Srpska ih mora poštivati. Očekujemo da zaduženi za praćenje implementacije Dejtonskog sporazuma kažu svoje. Mislim da ovakvoj politici mora doći kraj, rekao je Hadžiomerović. Poslanici stranaka sa sjedištem u RS-u su 15. jula donijeli odluku o referendumu u tom BiH entitetu 25. septembra, dok je istovremeno nedavno iz entitetskog parlamenta upućen zahtjev Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine za preispitivanje prethodne odluke o neustavnosti 9. januara kao dana Republike Srpske. Danas je u kasarni Zajm Imamović u Pazariću obilježen završetak obuke za 193 nova mlada vojnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Vojnici su ovom prilikom položili zakletvu i potpisali ugovore, a proglašeni su i najuspješniji vojnici obuke. Jedna od njih je vojnikinja Marija Levarda, koja je rekla da su protekla 3 mjeseca bila odlična, a da ju se najteže bilo navići na nove ljude i okolinu te disciplinu kasarne. Njen kolega Damir Smajić složio se sa njenim iskustvom, a rekao je da mu je cilj da sada što bolje napreduje u službi karijeri. Na ceremoniji je naglašeno da Oružane snage Bosne i Hercegovine od 2008. godine kontinuirano sprovode prijem novih kandidata i podmlađivanje svog kadra radi dostizanja što većih standarda, te da su od tada primili 4200 novih vojnika. Ove godine upriličen je prijem 17. klase kadeta, od njih 193 koji su uspješno završili obuku, 20 djevojaka. Zamjenik ministrice odbrane Boris Jerinić rekao je da su Oružane snage ovim postale još operativnije. Mi dobijamo jednu energiju, mlade ljude koji su stekli određena znanja i vještine ovdje na osnovnoj obuci. Oni će biti upućeni dalje u svoje jedinice gdje će se usavršavati, rekao je Jerinić. Znanja i vještine koje su usvojili mladi vojnici predstavljaju izgradnju kapaciteta i sposobnosti Oružanih snaga koji su im neophodni za provođenje misija i zadataka u državi Bosni i Hercegovini, kao i prilikom učešća u NATO-u i UN-ovim misijama. Tekst deklaracije kojom je Srbija osudila zločin u Srebrenici usklađen je sa Bosnom i Hercegovinom i Turskom, a priča kako Srbija ne želi da se izjasni je li to genocid predstavlja politički cinizam i bacanje žara na ugašenu vatru, poručuje danas ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić. Prije više godina u vrijeme Tadićeve vlasti Skupština Srbije donijela je deklaraciju o osudi zločina u Srebrenici. Tekst deklaracije Tadić je usaglasio, tako je nama rečeno, sa tadašnjim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Harisom Silajdžićem i turskim ministrom vanjskih poslova Ahmetom Davutoluom, rekao je Dačić novinarima nakon sastanka sa ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igorom Crnatkom. Dačić je odgovarajući na pitanja kazao da su u deklaraciji pažljivo upotrebljeni izrazi koji brane dostojanstvo svih. Dačić je organizatore memorijalnog skupa u Potočarima upitao i kako im nije smetalo da obilježavanje 11. jula svojevremeno dođe Tadić, a sada im smeta da dođu predstavnici Srbije. Ministar vanjskih poslova je poručio da je Srbija ponosna što je jedina, kako kaže, imala hrabrosti da osudi zločine protiv drugog naroda, a da to nisu učinile ni Bosna i Hercegovina niti Hrvatska. Pratite BDC vijesti, u nastavku donosi. Obilježena 75. godišnjica ustanka protiv fašizma.
Treći po redu Volkswagen BiH Fest otvara svoja vrata. Na Partizanskom groblju u Brčkom danas je obilježena 75. godišnjica ustanka naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine u Drugom svjetskom ratu. Iza organizacije je i ove godine stao Brčanski SUBNOR. Iako skromno, ovaj datum je obilježen svečano i dostojanstveno. Položeni su vijenci na spomen kosturnicu u kojoj leži preko 400 boraca Narodno-oslobodilačkog rata, među kojima veliki broj narodnih heroja. 27. jula se narod i narodnosti u tadašnjoj Jugoslaviji odazvao pozivu komunističke partije i organizovano krenuo na ustanak protiv okupatora i domaćih izdajnika. I narodi Bosne i Hercegovine su se također odazvali pozivu komunističke partije i pod rukovodstvom komunista organizovano krenuli na ustanak. U Brčkom je već 1940. godine formiran komitet KP za tadašnji Brčanski srez koji se poklapa sa današnjom teritorijom Brčko distrikta. Pripremio je narod, rodoljube, da se odazovu pozivu na ustanak. Jaka skojevska organizacija, jaka partijska organizacija u Brčkom su bili spremni da se odazovu pozivu i krenu u akcije koje su se tada mogle da izvode u Brčkom, a to su diverzantske akcije, oslobađanje komunista iz Brčanskog zatvora, paljenje šljepova na Savi, koji su bili spremni da krenu za Njemačku, a narodi Ražnjeva i Bukvika su već 1941. godine i u jednom i u drugom mjestu su formirani opštinski komiteti komunističke partije i opštinski odbori, narodno-oslobodilački odbori, i oni su rukovodili ustankom u tim mjestima. Ističući pred okupljenima ispred spomen kosturnice tekovine narodno-oslobodilačke borbe, ukazano je na potrebu da zasluge predaka ne budu zaboravljene, jer su, tada tvrde direktni učesnici NOB-a, stvoreni životi i uslovi za normalno življenje. Danas je, kažu, sve to uništeno, te se vrše veliki pritisci na ideale i vrijednosti te borbe. Ove pojave su u stvari pokušaj da se izvrši povratak fašizma na ovim prostorima i da se još više razbukta, da se spriječi napredak progresa na našim prostorima. Stoga i potreba da mlade generacije budu upoznate sa tekovinama antifašizma, kako bi u budućnosti postojao temelj na kome će stajati otpor ka fašizmu koji je itekako prisutan u današnje vrijeme. Da omladini koja će nas naslijediti poručimo da ovi koji su dali živote za našu slobodu, koju smo živali skoro 50 godina, nikada neće biti zaboravljeni. Preživjeli podsjećaju da su borci Narodno-oslobodilačkog rata dali jedino što su imali, svoje živote, kako bi fašizam bio pobjeđen, i zato je potrebno njegovati tekovine zbog koji su otišli u smrt. Nakon 4 uzastopna napada u Njemačkoj u 7 dana, a za 2 je odgovornost preuzela Islamska država, u toj zemlji vlada napetost i nervoza. Doktor koji je juče ranjen u pucnjavi u sveučilišnoj klinici u jugozapadnom Berlinu preminuo je, saopštila je policija. Njemačka policija ranije saopštila da su juče oko 13 sati u spomenutoj klinici ispaljeni hici, a list Bild javio je da je jedan doktor ozlijeđen te da se napadač ubio. Napadač u bolnici Benjamin Franklin je pacijent, a liječniku je nanio po život opasne ozljede, uslijed kojih je kasnije preminuo, javljaju agencije. Policija je saopštila da je stanje pod kontrolom te da nema drugih ozlijeđenih. Reuters javlja, pozivajući se na policiju, da za sada nema nikakvih pokazatelja o povezanosti te pucnjave sa terorizmom. Donosimo još nekoliko svjetskih aktuelnosti. Nekoliko eksplozija zatreslo je glavni grad Somalije, Mogadišu, a poslije su se čule eksplozije, javljaju lokalni mediji. Napad se desio gdje se nalazi baza mirovnih snaga Afričke unije. Prema navodima lokalnih medija, u gradu su odjeknule 2 eksplozije. Jedna se dogodila na kontrolnoj tački kod zračne luke kada se raznio bombaš samoubica u automobilu. U napadima je ubijeno 7 osoba, javlja BBC. Militantna islamistička skupina Al-Shabaab često izvodila napade u Somaliji, uključujući Mogadišu. Cilj je bio srušiti vladu koja ima
potporu UN-a. Iako su teroristi protjerani iz većine gradova koje su kontrolisali, analitičari kažu kako još uvijek postoji potencijalna prijetnja. Napetosti su sve veće pred izbore. Snažna eksplozija potresla je fabriku oružja u Azerbejdžanu, potvrdilo je Državno ministarstvo odbrane, a prenose RIA Novosti. Nakon prvobitne eksplozije uslijedilo je uzdizanje vatre popraćene gustim dimom. Prema prvim informacijama poginula je najmanje jedna osoba, dok je neodređen broj pretrpio lakše ili teže povrede i opekotine. Eksplozije su registrovane i nakon prvobitnog razaranja. Vatra zahvaća šire područje fabrike. Na mjestu događaja nalaze se brojni vatrogasci, a policija je već pokrenula istragu o mogućim uzroku eksplozije. Na konvenciji Demokratske stranke u Filadelfiji zvanično je potvrđeno da će Hillary Clinton biti kandidatkinja na predsjedničkim izborima u SAD-u koji će se održati u novembru ove godine. Hillary Clinton tako je postala prva žena koja je dobila podršku i nominaciju da bude izabrana za predsjednicu SAD-a. Prethodno ona je obnašala funkciju državne sekretarke Sjedinjenih Američkih Država. Nakon što je zvanično nominovana, Hillary je poručila: ako tamo negdje postoje djevojčice koje su ostale budne i gledaju ovu konvenciju, želim vam poručiti da mogu postati prva žena predsjednica SAD-a, a sutra to može biti jedna od vas. Hillary Clinton je dobila podršku i od Berniea Sandersa, koji je bio njen glavni protukandidat na unutarstranačkim izborima. Izbori u SAD-u će se održati 8. novembra, a protukandidat Hillary Clinton bit će republikanac Donald Trump. Estonija će zamijeniti Veliku Britaniju na mjestu države koja predsjedava Evropskom unijom u drugoj polovini 2017. godine nakon što se London povukao kako bi se fokusirao na pregovore o izlasku iz tog bloka. Utorak je saopštila Evropska unija, prenosi AFP. To je prvi veliki korak nakon referenduma o Brexitu, a premijerka Theresa May najavila je da Velika Britanija neće preuzeti predsjedavanja koje je trebalo da započne u julu naredne godine. Ambasadori 28 država članica Evropske unije su 20. jula postigli širi dogovor o estonskom predsjedavanju koje bi se pomjerilo za 6 mjeseci unaprijed, a današnjim saopštenjem iz Brisela to je potvrđeno, prenosi Tanjug. Vijeće Evrope je donijelo odluku da će u drugoj polovini 2018. Bugarska predsjedavati Evropskom unijom. Bugarska je član Evropske unije od 1. januara 2007. godine. Prethodne 2 godine, zadnja nedjelja u mjesecu julu bila je rezervisana za vlasnike i ljubitelje Volkswagena. Tako je i ove. Treći po redu Volkswagen BiH Fest svoja vrata otvara u nedjelju 31. jula na istoj lokaciji kao i prethodne 2 godine, pored magistralnog puta Tuzla-Živinice, neposredno uz benzinsku pumpu In Vivo Živinice. Cilj ove manifestacije je da na jednom mjestu okupi ljubitelje i vlasnike vozila iz Volkswagen grupacije, da se učesnici druže i razmjenjuju iskustva. U izložbenom prostoru Volkswagen Festa prošle godine je bilo više od 150 automobila svih generacija iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i regije. Ove godine očekuje se da će taj broj biti znatno veći. Pored takmičarskog dijela u kojem se biraju najbolja auta u 11 kategorija, događaj će biti propraćen i bogatim zabavnim programom sa mnoštvom nagradnih igara za posjetitelje festa, a u sklopu izložbenog dijela ponovo će biti i mjesta za najmlađe posjetioce u Volkswagen BiH Fest igraonici. U vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.